Čovjek najzaslužniji za oslobođenje Velike Kladuše, divizijski general Atif Dudaković, smatra da je povratak izbjeglica posao za političare. On i njegovi vojnici bavit će se drugim pitanjem. Njegovi planovi usmjereni su ka jedinom pravom neprijatelju našeg naroda, neprijatelju kojem je i Fikret Abdić bio samo jedan od piona. Mi smo doživjeli da je i ovaj dio naše teritorije pod potpunom kontrolom jedinica 5. korpusa. I sami ste vidjeli da je ogroman ratni plijen, mnogo topova, tenkova, ličnog naoružanja, što će dobro doći našim borcima. Duh slobode ili svjetlost dana obasjala je i ovo naše nebo i našu krajinu. A sada cijenim i smatram da četnike očekuju veliki problemi u borbi sa 5. korpusom, daleko žešći nego do sada. Mi se nalazimo u blizini Vrtoča. Kako vidite, ove kolone prolaze, samo mogu da kažem da odajem priznanje svim borcima, a posebno Viteškoj 502. brigadi na čelu sa njenim komandantom Hamdijom Abdićem, koji su jutros zaista izvršili svoj vojnički zadatak i koji će na ovom našem bojištu preokrenuti situaciju i gonit ćemo četnike sve do Kihima u Bosanskoj krajini. Ajde što prije do naši, oni bježe i udi topom odmah. Prvo pamom rešetaj pa onda topom. Brže, dodaj gas, komandire. Ako misliš vuću jajce. Pakita. Oca ime? Ime oca Milan, 71. godište. 71. Babin do Šipovo. Babin do Šipovo. Ima ovaj drugi Darko Kerezović. Darko Kerezović. Kerezović. Oce. Digne! Šta je? Ajde! Čekaj nek... Ajde to! Ajde ovo čeka, Daj ovo, daj ovo. Daj ovo. Nemoj se pridodati. Daj ovo. Daj sam. Evo kao. Kaže, ovo je. Jebem ti ljudino. Čekaj da zapali se jebo mater. Ja to tu susreću. Ovako će gore.
Evo, pusti još malo, još malo. Neka je planca. Ja sam komandant tigrova, to je velika čast. Vi znate svi šta znači tigrovi za BiH armiju. Nije nam bilo teško. Ne mogu zaboraviti kad mi je komandant 5. korpusa rekao: Vuko, ovo mi odradi i ne trebaš mi više. U njegovim riječima sam vidio da je riječ za BiH velika i politička. Stiče i politike i područja i sve. Pa ja sam mu obećao, nasmijao sam se na njega, namignuo sam mu, to mu bilo dovoljno da bude siguran da će tigrovi to odraditi. Prepišačili smo, borili smo se, pobili smo četnika. Rastuli smo i jednom riječi, jednom za navijek. I dokazali da oni ljudi koji su lovačkim puškama i dočekali, sinoć kad sam se vozio na tenkovima, moje osjećaje nije moglo niko. Ja sam se borio prvog dana, ničim, sinoć se vozim na tenku, a to su mi sve golim rukama uzeli i naši borci izginuli zato, ali smo stvorili armiju koja je ponos i u Evropi i u svijetu, kojem niko ne može prigovoriti jednu riječ. Sa nas prepreka nema. Dugo sam čekao. Od uzbuđenja ne znam šta da kažem. Sretno sam presretno što sam na svoj babovinu vratio i dokazalo da je armija BiH sila nebeska i da ćemo ići do Drini. Kako je bilo ovih dana? Ma, najljepše na svijetu što se moglo desiti to. Je li bilo otpora četnika? Pa malo, to se razvija, nula.